Branitelj naslova željezničar je na Grbavici savladao ekipu borca sa 1-0 također pogotkom Zajka Zebe u 87. minuti, a golu je kumovao golman Antolović. Plavi su igrali sa igračem manje od 75. minute kad je Jadranko Bogičević dobio drugi žuti karton. Revanš utakmice igra se 4. aprila u Banja Luci.